SDA i HDZ ponovo su sjeli za pregovarački sto, ali bez dogovora o formiranju federalne vlasti. Ipak poručuju, moguće je da postojeća izvršna vlast birana nakon izbora 2014. ipak neće dočekati opšte izbore 2022. Lideri HDZ-a i SDA, Dragan Čović i Bakir Izetbegović, planiraju da se do kraja marta pozabave problemima u federaciji, a da izborni zakon BiH, kamen spoticanja u njihovim odnosima, pokušaju usaglasiti do kraja aprila. Dogovorena je dinamika. Do kraja juna nadaju se tri radne grupe ponudiće rješenja za nastavak evropskog puta BiH te izborni zakon BiH, ali i implementirati dogovore u Federaciji BiH koji su stari i po 5 godina, a nikad nisu provedeni. No, u izmjene izbornog zakona BiH, što su i danas potvrdili Čović i Izetbegović, ulaze sa bitno različitim stavovima. Čović tvrdi, Ustav BiH se ne mora dirati da bi se primijenile presude iz Strasbura. Ja mislim da je moguće, i takako moguće, ovisi od pristupa koji ćemo praviti. Ta pitanja ćemo ostaviti struci koja će sjediti zajedno bez unaprijed zadanog cilja da je nešto nemoguće. Čović kaže da je prijedlog izmjena izbornog zakona koji će uvažiti strasburske presude iz HDZ-a već upućen relevantnim međunarodnim organizacijama, no detalje ne otkriva. Ali Izetbegović nije optimista. Ne vidim kako se može izaći u susret presudi Sejdić Finci i ostalim presudama, Zornić, Pilav, Šlaku i tako dalje, a da se ne uradi izmjena Ustava. HDZ tvrdi da imaju i za to rješenje, mi ćemo ga rado uzeti u obzir. Za Izetbegovića je najvažnije da se formira federalna vlada i to sa dva nova ministarstva ili da se bar popune dvije ministarske pozicije u aktuelnoj. Ali nagomilanih problema u međusobnim odnosima mnogo je više, poput stopiranog izbora sudija u Entitetskom ustavnom sudu, Vijeće za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa ne funkcioniše od juna 2019. a otvoreni su i sporovi i o namjenskoj industriji, medijima, Komisiji za vrijednosne papire.